Na redu su 32. dani Ludoje, znači, dragi Zrenjaninci, mi smo vas podržali na danima piva, očekujemo da ćete i vi doći da se družite sa nama u Kikindi. Dakle, 32. put, najvažniji deo cele manifestacije je izbor najteže i najduže bundeve. Do sada je rekord napravljen 2014. godine, kada je najteža bundeva bila teška 507 kg, a najduža 283 cm. Osim ovog segmenta, naravno, pošto je ovo i etno manifestacija i gastronomski podržana, obzirom da je bundeva u pitanju, Banatski fruštuk je jedan segment gde će se promovisati jela od bundeve i jela, naravno, sa podneblja Banata, koja su već zaboravljena, tako da će ovo biti zaista šarolik za šarolike ukuse. Zatim tu je evropski kutak gde će se predstavljati gradovi iz različitih država svojom nekom promocijom i svojom ponudom. Tu je gostinska soba, odnosno kulturno-umetnički program za različite generacije, jer je Kikinda za vreme trajanja manifestacije u stvari najveća gostinska soba Evrope. Dani Ludoje su od 21. do 24. septembra, znači prvi put ove godine je u izmenjenom terminu, do sada je to bilo u oktobru mesecu, a danas je naravno prvi put promocija i u Zrenjaninu. Svake godine se podsjećamo sve žitelje Srbije, naravno, da ova manifestacija postoji, i do sada smo radili u Beogradu, Novom Sadu, a naravno i u Temišvaru i u Segedinu kao gradovima sa kojima najviše sarađujemo.